LGBT. Puta ro puta sinus ugla od 90 stepeni, zato što je vektor ugaone brzine rotacije okomit na ravninu u kojoj se vrši kretanje ovog našeg tijela. Znači, obrtna osa koja prolazi kroz tačku A, okomita je na ravan kretanja, okomita je pokazivala se na ravan table, pa samim tim, je li tako, ugao između vektora položaja u ravnini table i vektora koji je okomit na ravan table je 90 stepeni. Znači, obrtna komponenta će biti šta je u principu intenzitet vektora ρ, evo ovako da kažemo. Pa ništa drugo nego dužina duži AM, rastojanje između tačaka AM, pa to možemo i ovako prikazati. Evo, znači, intenzitet obrtne komponente, rastojanje tačke M od tačke A puta ugaona brzina rotacije. Apsolutno, da kažemo, možemo povući paralelu sa onom rotacijom tijela oko nepokretne ose, ako sad uslovno uzmemo da posmatramo samo rotacionu komponentu ravnog kretanja. A sad u nastavku, hajmo malo pojednostaviti onu sliku koju smo imali malo prije. Evo, sad ću ponovo nacrtati tu našu ravnu figuru, duž AM, jer upravo ovo sad što hoću nacrtati će, da kažemo, biti prikaz tog načina određivanja tačke M u odnosu na tačku A koju ćemo koristiti u zadacima. Pa smo rekli da ono što poznajemo jesu kinematske karakteristike kretanja. U našem slučaju izdvojit ćemo brzinu tačke A i ugaonu brzinu ravnog kretanja. Ove dvije kinematske karakteristike tijela kao siline poznajemo. Sjećate se da su ovdje bile napisane brzina i ubrzanje pola A, ugaona brzina ravnog, ugaona ubrzanje ravnog kretanja. Kad određujemo brzinu, samo su nam bitne ove komponente brzine pola i ugaone brzine. Brzina tačke M, šta smo rekli? Po definiciji je vektorski zbir brzine tačke A i obrtne brzine tačke M oko tačke A. Obrtna brzina, rekli smo, kao vektor je okomita na pravac AM, evo, znači, ove obrtne komponente, njoj dodajemo brzinu tačke A i određujemo ukupnu brzinu naše proizvoljne tačke M. Evo, kažem, pojednostavljena slika u odnosu na onu prethodnu koju smo imali u koordinatnom sistemu. Pa ako uporedite, ako je zgodno u vašim sveskama da poredite, vidjet ćete da je to to ravna figura, duž AM i na duži prikazane samo ove brzine pola i za tačku M prikazan dati vektorski zbir. Zgodno je li uočiti da smjer obrtne komponente brzine tačke M oko tačke A, znači smjer vektora brzine, odgovara smjeru ove ugaone brzine ravnog kretanja. Što znači da bi, recimo, u varijanti da je ta ugaona brzina rotacije suprotnog smjera u odnosu na našu prvu sliku, šta bilo potrebno promijeniti. Znači, sad ova obrtna komponenta će ići prema dole. Opet je taj pravac vektora jednoznačan, uvijek je okomica na AM, a smjer određuje ova ugaona brzina ravnog kretanja. Znači, u ovom slučaju sabiramo ova dva vektora i dobijamo brzinu tačke M na ovaj način. Evo, znači, malo se igramo ovim vektorima. I sad nam je ovo zgodno da u nastavku pokažemo i jednu teoremu. Jako često ćemo je koristiti pri rješavanju zadataka. Zove se teorema o projekcijama brzina, vektora brzina. Znači, teorema
evo ja neću pisati sve, tačaka tijela koji vrši ravno kretanje ili tačaka ravne figure, u svakom slučaju za ovu skicu koju upravo imamo na tabli, evo ja neću ni crtati novu skicu, iskoristit ću ovu koju imam. Vi možete nacrtati novu skicu, znači ova nam skica treba samo na način da ćemo definisati uglove koje vektori brzina tačaka A i M zaklapaju sa pravcem A i M. Pa neka je ovaj ugao alfa, ugao koji zaklapa vektor brzine tačke A u odnosu na pravac A, M, a neka brzina tačke M je određena, znači neka je njen pravac određen ovim ovdje uglom beta. Znači alfa i beta, uglovi koji definišu pravce vektora brzina VA i VM u odnosu, pogledajte na šta, u odnosu na pravac koji spaja tačke A i M. Znači pravac AM i dva ugla, jeli, alfa i beta, kojeg ovi vektori zaklapaju. Šta kaže ova teorema o projekcijama brzina? Pogledajte, polazimo od ove ovdje vektorske jednačine. Nju ću još jednom napisati. Zgodno mi je da ju imamo ovdje. Vektorska jednačina koju možemo projektovati. Znači, projektujemo ovu vektorsku jednačinu na pravac AM. Znači, na pravac koji spaja ove naše dvije tačke koje razmatramo. Šta ćemo dobiti? Projekcija brzine tačke M na pravac AM je kolika? Ništa drugo nego ovo ovdje. I to je VM kosinus beta. Projekcija brzine tačke A na pravac AM je ova ovdje. VA kosinus alfa. Znači, projektujemo jednačinu na način da projektujemo veličine koje su nam s lijeve strane jednačine, znak jednakosti. Prelazimo na desnu stranu. Prva veličina ima projekciju VA kosinus, rekli smo, alfa. A kolika je projekcija ovog vektora koji nam slijedi u zbiru naše vektorske jednačine? Projekcija vektora VM oko A, to je ovaj ovdje, koji je pod pravim uglom, možemo staviti, jel tako, VM oko A puta kosinus 90. A kosinus 90 znamo da je nula, što znači da teorema o projekcijama brzina, pogledajte šta kaže, da su projekcije brzina dvije tačke ravne figure na pravac koji spaja dvije tačke uvijek jednake. Znači, bilo koje dvije tačke ravne figure da uočimo pri kretanju te naše ravne figure, projekcije brzina tačaka na pravac koji spaja te dvije tačke su uvijek jednake. I to se odnosi onda na bilo koju drugu tačku koja leži duž ovog pravca AM. Bilo koju sa tačku da učimo i njena projekcija će se uklopiti, jel tako, u ovu veličinu praktično VM kosinus beta ili VA kosinus alfa koju god da uzmemo kao referencu. E, ova teorema, kažem, znači sam ovaj iskaz matematički zapisan da ga uokvirim, rekla sam ga već riječima, jeli, je nešto što, kažem, se vrlo, vrlo često koristi u rješavanju zadataka iz problema ravnog kretanja krutog tijela. Dobro, i sad kad imamo definisanu teoremu o projekcijama brzina, hajmo na sljedeći pojam, a to je trenutni pol brzina. Znači, trenutni pol brzina ravne figure. Naime, pri kretanju ovog našeg krutog tijela, odnosno ravne figure, pošto govorimo o ravnom kretanju, uvijek će u ravni kretanja postojati tačka čija će brzina u datom trenutku vremena biti jednaka nuli. I tu tačku ravne figure čija je brzina jednaka nuli zovemo trenutni pol brzina. Znači, šta bi bio trenutni pol brzina?
To je ona tačka u ravnoj figuri čija je brzina u datom trenutku vremena jednaka nuli. Trenutni, vidite, referišemo se na to trenutni iz naziva. Trenutni, pa zato u datom trenutku vremena. Što znači da pri kretanju ravne figure je li ta tačka fiksna ili joj se položaj mijenja? Ako je ovako zovemo trenutni, u datom trenutku vremena. Svakom novom trenutku odgovarat će drugi trenutni pol brzina. Ta tačka nema fiksnu poziciju u ravni kretanja, njen položaj se pri kretanju ravne figure mijenja. Znači, mijenjat će se položaj. Kratko ovo bi bilo, najprije da kažemo da tu tačku uobičajeno označavamo sa ovim pv, pol brzina, jeli pv, a onda možemo reći da je to upravo tačka čija je brzina u datom trenutku vremena jednaka nuli. Znači, pol brzina je tačka u ravnoj figuri čija je brzina u datom trenutku vremena jednaka nuli. Pri čemu vidjet ćete kad budemo radili zadatke iz ravnog kretanja, taj trenutni pol brzina ne mora da leži na samom tijelu. Zato ja i kažem, leži u ravni kretanja praktično, naše ravne figure. Ako je u pitanju štap koji vrši ravno kretanje, ne mora pol brzina biti na tom štapu, nego u ravnini u kojoj dati štap vrši ravno kretanje. Dobro, hajmo da pokažemo kako određujemo pol brzina ravne figure. Pođimo od toga da recimo za dvije proizvoljne tačke znamo unaprijed vektore brzina tih tačaka. Znamo na neki način da tačka A ima brzinu VA i da tačka B ima brzinu VB. Znači, ovu situaciju znamo. Naše tijelo vrši ravno kretanje, imamo dvije tačke, znamo brzine te dvije tačke. Gdje je trenutni pol brzina? Šta treba uraditi? Povući okomicu na pravac brzine tačke A. A onda isto tu uraditi za tačku B. Znači, iz tačke B povući okomicu na pravac brzine tačke B. I tamo gdje se presijeku ova dva okomita pravca, dobijamo upravo tačku koja predstavlja trenutni pol brzina ravne figure. Trenutni pol brzina ravne figure. Pri čemu sad, kad znamo gdje se nalazi trenutni pol brzina, ravno kretanje možemo shvatiti i kao trenutnu rotaciju naše ravne figure oko ovog pola brzina ugaonom brzinom ravnog kretanja. Znači, gubimo translatornu komponentu jer je brzina pola nula, ostaje samo ona rotaciona komponenta iz ravnog kretanja. Sad ćemo to dodatno da podebljamo, da kažemo, ovom našom jednačinom koja je neosporna. Vidjeli smo, jel tako, kako smo je definisali. Iz, da kažemo, brzine tačke M koju smo definisali vektorskim zbirom brzine tačke A i obrtne brzine tačke M oko tačke A, hajmo reći ovo. Uzmimo da je tačka A upravo ovaj naš pol brzina. Znači, umjesto tačke A, hajmo izabrati tačku čija je brzina jednaka nuli, jel tako? Odnosno, taj naš pol brzina. Kako će izgledati ova jednačina? Vm bit će, znači, ako kao pol izaberemo pol brzina, onda imamo ovo, i obrtnu brzinu tačke M oko pola brzina. A pošto je pol brzina tačka čija je brzina jednaka nuli, slijedi da je brzina tačke M u stvari samo ova obrtna komponenta brzine, trenutna rotacija tačke M oko pola brzina. Pri čemu je intenzitet ove obrtne komponente koliki? Ako je intenzitet obrtne komponente Vm oko A proizvod rastojanja tačaka A i M i ugaone brzine, kad sad umjesto tačke A uzmemo drugu tačku, duž koja odgovara, jel tako, MPV puta ova ugaona brzina. Znači, rastojanje tačke M od pola brzina, očigledno, evo vidi si na ovom crtežu, sad da ga poplavimo to rastojanje, to je ovo ovdje rastojanje. U našem slučaju, jeli, pišemo za tačku M, mada nam je na crtežu tačka A, ali
vratit ćemo se jeli, na A i na B, MPV puta ugaona brzina ravnog kretanja. Hajmo sad analogno ovom ovdje. Najprije da konstatujemo, jeli, pošto je prethodna vektorska jednačina napisana na ovaj način, onda je intenzitet brzine tačke M upravo intenzitet obrtne komponente, a ta obrtna komponenta je ovo što smo napisali. Pa čemu će onda biti jednaka brzina tačke A? Potpuna analogija. Imamo samo obrtnu komponentu, je li tako? Obrtnu komponentu, trenutnu rotaciju ravne figure u odnosu na pol A. Pa je brzina tačke A ništa drugo nego rastojanje APV puta ugaona brzina ravnog kretanja. Brzina tačke B će biti ovo ovdje, rastojanje tačke B od pola brzina puta ugaona brzina ravnog kretanja. I hajmo sad jedan dobrovoljac da pokaže vektor brzine, ajde gdje da ga stavimo, tačke C. Ja sad znam gdje se nalazi trenutni pol brzina i hoću za tačku C da odredim vektor brzine. Šta radim? Šta trebam da uradim? Nemanja, hajde. A ja ću pomagati. Ja se ovo Dobro, dobro. A ovo nije teško. Šta smo, pogledajte šta smo radili. Potpuna analogija, treba da važi za tačku C. Pravac, odlično. Spojimo tačku C sa polom. Tako, a onda znamo da je brzina... Obrtna brzina, to jest ugaona brzina rotacionog kretanja u ovom smjeru, tako da je brzina ova... Odlično, ajmo crta. Oko mi to na pravac CPV. E, to i naznačimo VC. A intenzitet će biti? VC će biti? CPV puta. Hajmo ovdje staviti tačku, neka bude K, bilo koje slovo. Nije bitno kako ćemo značiti. Šta radimo? Isto to radimo. Aha. Znači spojimo tačku sa polom i onda znamo... Jeste. Dobro. I pravac znamo da je uvijek okomit, pa je VK. Puta omega ravnog kretanja. Super, odlično. Nije komplikovano. Je li ovo bilo jasno? Znači, ako pri ravnom kretanju možemo naći u ravni figure gdje se nalazi trenutni pol i ako znamo, naravno, ovu ugaonu komponentu kretanja, za bilo koju tačku naše ravne figure možemo definisati brzinu na ovaj način. Brzina tačke će biti proizvod rastojanja tačke od pola i šta smo rekli da je ovo? Kinematska karakteristika tijela kao cjeline. Evo ugaone brzine ravnog kretanja koja učestvuje u brzini, jel tako, bilo koje tačke ovog našeg tijela. Znači, ovo je, da kažemo, taj opšti pristup definisanja položaja trenutnog pola brzina. Naravno, slijedi i ona, da kažemo, definicija, odnosno dokaz ove naše teoreme, kako baš znamo da ova brzina mora biti jednaka nuli. Pa pogledajmo, kad bi tačka P imala brzinu, znači brzina ne bi bila jednaka nuli, uzmimo pretpostavku da postoji brzina tačke P. A vratimo se na teoremu o projekcijama brzina. To bi, jel tako, značilo da projekcije praktično brzine, projekcija brzine tačke P na pravac APV mora odgovarati projekciji brzine tačke A na taj pravac, a ako se referišemo na pravac BPV, projekcija brzine tačke B mora odgovarati, jel tako, odnosno projekcija brzine tačke P mora odgovarati projekciji brzine tačke B. Te projekcije su nula, pa samim tim i projekcija brzine tačke P mora biti nula na dva okomita pravca, odnosno tačka P nema praktično brzinu. Tačka P nema brzinu. Trenutni pol brzina za različite, da kažemo, slučajeve ili različite kombinacije poznatih elemenata se može odrediti na sljedeći način. Pa hajmo reći posebni slučajevi određivanja trenutnog pola brzina. Posebni slučajevi brzina.
Jedan smo praktično već iskoristili. Jedan smo već pokazali, dvije tačke, znamo brzine, iste dvije poznate brzine, vidjeli smo kako smo definisali položaj pola. Znači, ova naša skica bi bila, da kažemo, prva neka situacija. Druga situacija, pogledajmo ovo. Neka tačke A i B leže na jednom pravcu, pri čemu su vektori brzina tih tačaka okomiti na dati pravac, ali na način da imaju različite intenzitete brzina. Evo, znači, nek znamo ovu situaciju. Znamo tačke A i B da imaju brzine koje su upravo kao vektori okomite na pravac koji spaja tačke A i B. Gdje se nalazi trenutni pol brzina? Šta trebamo uraditi? U ovom slučaju spajamo vrhove vektora brzina tačaka A i B. Znači, pravac koji spaja vrhove vektora brzina produžimo na način da se presječe sa pravcem duž kojeg leže tačke A i B. Taj presjek je upravo ovdje. I ovo je trenutni pol brzina. Pa smo rekli, tačka PV je tačka čija je brzina nula, pa ravno kretanje shvatamo kao trenutnu rotaciju oko pola brzina, ugaonom brzinom ravno kretanja. Znači, kad nam je pol brzina onaj pol koji definišemo translatornu komponentu kretanja, njegova brzina otpada, ostaje samo ova rotacija praktično. Ili pogledajmo sljedeću situaciju. Neka je slično, a ipak drugačije, jel opet imamo tačke A i B sa brzinama koje su okomite na pravac AB, ali brzine imaju suprotan smjer. Gdje se u ovom slučaju nalazi pol brzina? A logika ista. Opet tražimo neka dva pravca koje treba da se presijeku. Jel tako? Znači, jedan pravac će biti upravo ovaj pravac AB koji spaja tačke, a drugi pravac spaja vrhove brzina tih naših tačaka. I sjeku se, evo ovdje, i u tom presjeku definišemo pol brzina i opet kažemo imamo rotaciju oko pola ove naše ravne figure ugaonom brzinom ravno kretanja. Ili situacija kada je brzina tačke A, ovaj ovdje vektor, nije neophodno da ga sad prikažem da je upravo okomit na pravac AB, kao u prethodnim skicama, a brzina tačke B je jednaka brzini tačke A, u smislu da su vektorske jednake, što znači da vektori imaju iste dužine. Vektori brzina tačaka A i B međusobno paralelni, imaju iste, jel tako, dužine, iste smjerove, znači VB jednako VA, hajmo to tako konstatovati, VB jednako VA. Šta sad radimo? Opet spajamo vrhove vektora brzina. Evo pravca koji spaja vrhove vektora brzina. I po ovoj, jeli, analogiji prethodnoj tražimo hoće li se taj naš pravac presjeći s pravcem AB. Neće, zato što su u pitanju, jel tako, dva paralelna pravca, odnosno sjeku se negdje u beskonačnosti, što znači da mi možda, ovako to možemo naznačiti, pol brzina, ne ovako strelicu, nego pol brzina je negdje, jel tako, u beskonačnosti, teži beskonačnosti. Pa ako nam je pol brzina negdje u beskonačnosti, šta možemo konstatovati za ugaonu brzinu ravno kretanja? Upravo to. Evo, pogledajmo odavde. Omega ravno kretanja. Omega ravnog kretanja bi bio količnik VA kroz A PV ili VB kroz BPV ili
za bilo koju tačku jeli, da uzmemo, jer je to kinematska karakteristika tijela kao cjeline, pa bi u ovom našem slučaju jeli, mogli staviti da je to VA kroz A, PV, a budući da je ova duž APV beskonačno velika, dobijemo da je u količniku nula. Što znači, odnosno pitanje, a neću reći što znači, ima li rotacije? Nema. U ovom slučaju imamo samo translatornu komponentu u ravnom kretanju, a nema one ugaone komponente zakretanja. Znači, kad ravno kretanje razložimo na translaciju i rotaciju, u ovom slučaju stvar se pokazuje da imamo samo translaciju, a rotacije nema, ugaona brzina nula. Ako sad ovu sliku shvatimo kao samo trenutni raspored brzina, već u nekom narednom položaju brzine VA i VB ne moraju više biti jednake, jel tako? Onda se u takvim varijantama ovo u stvari zove trenutno translatorni raspored brzina. Znači, ako nije baš prava translacija tijela, nego je ravno kretanje, pa je u datom trenutku vremena desilo se, jel tako, da je zadovoljeno ovo, da je VB jednako VA, e onda u tom trenutku imamo trenutno translatorni raspored brzina. Isto je, recimo, specifična situacija točka koji se kotrlja po nepokretnoj podlozi. Točak, znači, evo ga, pri čemu, evo neka je centar točka C, imali smo onaj jedan naš zadatak na vježbama, je li tako, gdje smo baš razmatrali kotrljanje. Znači, ovo kotrljanje točka je u stvari također primjer ravnog kretanja krutog tijela. Točak, disk pri kotrljanju po, da kažemo, nepokretnoj podluzi izvodi ravno kretanje, jer sve tačke ovog tijela imaju brzine, je li tako, koje su u istoj ravnini. Gdje je trenutni pol brzina? U tački u kojoj točak ostvaruje kontakt sa nepokretnom podlogom, jer tačka kontakta, ako nema proklizavanja, je praktično tačka sa jedinstvenom brzinom, je li tako? Znači, u datom trenutku vremena naš točak, naravno, idealiziramo tu situaciju, dotiče podlogu u ovoj tački. Mogla sam je najprije naznačiti kao neka tačka K, pa budući da je podloga nepokretna, onda u datom trenutku upravo ta tačka, točka koja dodiruje podlogu je nepokretna tačka i to predstavlja pol brzina. Znači, tačka kontakta ovog našeg točka s podlogom je u stvari trenutni pol brzina. Pa u odnosu na ovaj trenutni pol brzina možemo opet reći da imamo trenutnu rotaciju. Znači, tijelo ostvaruje trenutnu rotaciju oko datog trenutnog pola brzina. Hajmo za ovaj slučaj sad pokušati odgonetnuti brzinu tačke A. Brzina tačke A će biti šta? Ista analogija. Pogledajmo šta smo ovdje radili. Šta nam je Nemanja pomogao? PV znamo gdje je tačka C. Šta je bio prvi korak? Spojiti tačku s polom. Spojimo tačku A sa polom, a onda je brzina okomita, je li tako? I to na način da imamo zadovoljeno geometrijski crtano upravo ovo, da pravac koji spaja brzine tačaka A i C i pravac koji spaja tačke A i C se sjeku u tački C. To je ova skica. To je ova ovdje skica. Ako pogledamo, samo je sad primijenjena na konkretno tijelo. Kolika će biti brzina tačke A u odnosu na brzinu tačke C, ako je očigledno jeli, iz ove geometrije točka da imamo poluprečnik neke veličine R? Možemo na prvi pogled čisto geometrijski reći da je brzina tačke C, odnosno tačke A u odnosu na C duplo veća, je li tako? Jer zašto? Mislim, geometrijski gledamo na pola je duž, je li tako, ova duž KA, tačka C je tačno na polovini, znači i ova ovdje duž, je li tako, mora biti geometrijski gledano. A mi možemo konstatovati, pogledajte sljedeće, kako brzinu tačke C možemo iskazati u odnosu na njeno rastojanje od pola i ugaonu brzinu rotacije?
Znači, to će biti upravo to što ste rekli, ali hajmo malo da praksamo ove izraze CPV, rastojanje tačke C od pola, puta ugaona brzina ravno kretanja, a ovo naše rastojanje ništa nije drugo nego poluprečnik, znači da to sve tako zapišemo. A brzina tačke A je APV puta omega ravno kretanja, a ovo APV nije ništa drugo nego 2R. I sad je li tako očigledno da je brzina tačke A dvostruko veća od brzine tačke C. A šta je sa tačkom B? Kako će biti usmjeren vektor brzine tačke B pri ovom ravnom kretanju? Gore, e neće gore. Šta trebamo raditi? Spojimo s polom. Pratite sad dobro, pogledajte. Spojimo sa polom, a onda znamo da je vektor brzine okomit, jel tako, na ovaj pravac. I za ovaj naš krug, odnosno kružnicu, koja kod mene baš nije idealna, pravac koji je okomit na BPV, upravo prolazi kroz tačku A. Evo, pravac brzine tačke B, pogledajmo kako ide. Znači, greška je nacrtati ga ovako, jer poštujemo, da kažemo, ove zakonitosti ravnog kretanja. I hajmo, recimo, još da završimo sa proizvoljnom tačkom, neka ovo bude tačka M. Isti princip, spojimo tačku sa polom, evo ga taj pravac, i okomica je brzina tačke M. Znači, okomica, evo je ovdje. Je li ovo teško? Nije teško. Znamo gdje je pol, brzina bilo koje tačke tijela se prosto odredi na način da je spojimo sa polom. Pravac vektora brzine je okomica na dati pravac koji tačku spaja s polom, a smjer uvijek određen ugaonom brzinom. Pogledajte, smjer ugaone brzine određuje smjer vektora brzine tačke. Vrlo je jednostavno. I konačno ubrzanje, da sad i ubrzanje ovih nekoliko minuta savladamo, pa smo završili ravno kretanje. Skratimo da to ne bude kruto tijelo koje vrši ravno kretanje, možemo prosto staviti ravna figura. Evo, ja ću se najprije pozabaviti ovom matematikom, jeli, koju imamo da praktično nađemo izvod vektora brzine tačke M, a vektor brzine tačke M je definisan prethodno na ovaj način. Znači, ovaj zbir nam treba. Odnosno, ako se vratimo na prethodni čas, rekli smo da je ova obrtna komponenta korišćenjem one Eulerove formule u stvari vektorski zbir, odnosno vektorski proizvod ova dva vektora, vektora ugaone brzine ravnog kretanja i onog relativnog položaja tačke M u odnosu na tačku A. Evo i to da podsjetimo da je to naš vektor AM. Biće i skica, ali ajde sada najprije kažemo ovu matematiku riješimo. Idemo tražiti prosto ovaj izvod. dva po dt plus evo ga. Znači, vodimo računa, drugi član je proizvod dvije funkcije, deriviramo po pravilu deriviranja proizvoda funkcija. Izvod prve puta druga plus prva puta izvod druge. Znači, ovo nam je sve poznato. Pa će ovo biti, u stvari, da vidimo šta. Izvod brzine našeg pola A ili tačke A nije ništa drugo nego ubrzanje. Znači, izvod vektora brzine je po definiciji ubrzanje.
U drugom članu, izvod po vremenu vektora ugaone brzine nije ništa drugo nego epsilon, znači ugaono ubrzanje. I u trećem članu, prvi vektor naravno prepisujemo, ugaonu brzinu ravno kretanja, a onda dolazim opet do dr po dt, onaj naš vektor relativnog položaja koji rotira. Znači, ako, evo koju skicu da iskoristim, mogu ovu ovdje. Ako je to taj naš vektor relativnog položaja koji rotira ugaonom brzinom omega ravnog kretanja oko ose, jel tako, koja prolazi kroz tačku A, to je moja olovka, a okomita je na ravan table, znači izvod ovog vektora po vremenu nije ništa drugo nego ova obrtna komponenta, jel tako? Znači, pri rotaciji vektora imamo da će ovaj izvod ponovo biti ova veličina Vm oko A, da je ovako naznačimo. I šta primjećujemo? Da uz ubrzanje pola imamo još neke dvije komponente ubrzanja koje su potpuno u izrazima analogne onim komponentama ubrzanja koje smo na prethodnim našim predavanjima imali za rotaciju tijela oko nepokretne ose. Ova komponenta koja je određena ugaonim ubrzanjem, definisali smo je kao tangencijalnu komponentu ubrzanja, pa će u našem slučaju to biti tangencijalno ubrzanje tačke M u odnosu na tačku A. A ova druga komponenta nije ništa drugo nego normalno ubrzanje tačke M oko tačke A. Znači, tangencijalna i normalna komponenta ubrzanja tačke M u odnosu na tačku A. Sve jedno je koji je redoslijed zapisivanja, može i TM, NM, znači nema tu neke naročito krute postavke, ali uvijek referišemo ovim slovom iznad u odnosu na koju tačku posmatramo tu rotaciju, koja nam je tačka po. Konačno, konstatacija da je ubrzanje tačke M zbir iz ubrzanja tačke A kao pola i ovaj zbir možemo obuhvatiti u jedan vektor koji predstavlja obrtno ubrzanje tačke M oko tačke A. I opet ona konstatacija. Ravno kretanje smo razložili na translatornu i rotacionu komponentu. Evo translatorne komponente ubrzanja, evo rotacione komponente ubrzanja. A ako znamo da pri rotaciji tačke oko ose uvijek imamo dvije komponente pod uslovom da imamo ugaonu brzinu i ugaonu ubrzanje, je li tako? Znači, pri rotaciji tačke oko ose ubrzanje uvijek ima normalnu i tangencijalnu komponentu, onda tu obrtnu komponentu možemo prikazati, evo vraćamo se sad korak unazad u stvari, kao AM tangencijalno oko A i plus AM normalno oko A. Evo ga, znači definicija ubrzanja, pri čemu su intenziteti u stvari koliki? Evo, same jednačine nam je li tako govore. Intenzitet ovog ovdje vektorskog proizvoda, a ova dva vektora su međusobno okomiti, znači ugao između njih je 90 stepeni, neće ništa drugo biti nego, šta smo rekli, vektor ρ je rastojanje između naših tačaka A i M. Pa ćemo to staviti duž AM puta epsilon, mislim na epsilon pišem omega, a normalna komponenta ubrzanja je, ako sad ovdje pogledamo, u intenzitetu ćemo imati omega puta opet dužina duži AM. Znači, možemo na ovaj način prikazati. I to su one naše tangencijalna i normalna komponenta pri rotaciji tijela. Jel' tako? Rastojanje tačke od ose puta kvadrat ugaone brzine je normalna komponenta, rastojanje tačke od ose puta ugaone ubrzanje epsilon je tangencijalna komponenta. Kad to naučimo u kinematici tačke, samo prenosimo, jel' tako, sad u ove ostale praktično tipove kretanja krutog tijela koje imamo. I skice nam još fali, znači još skicu da potkrijepimo skicom pa da se razilazimo za danas.
x, y, ravna figura, tačke A i M, tačka A, tačka M, evo ih ovdje. Idemo da naznačimo ono što nam je potrebno od elemenata, a to su, ajde najprije, mada za samo definisanje ubrzanja, vektori položaja više nisu toliko značajni jer smo te vektore položaja iskoristili kad smo brzinu definisali. Znači, izvod vektora položaja tačke A je bila brzina tačke A, a izvod vektora položaja tačke M je bila brzina tačke M. Dobro, hajmo ubaciti ove kinematske karakteristike tijela. Znači, trebaju nam kinematske karakteristike tijela. U našem slučaju, pošto pričamo o ubrzanju, sad nam je relevantno ubrzanje tačke A, pa neka je to ovaj vektor, AA. Crtam ga potpuno proizvoljno, znači ne tražite neko pravilo u tome kako je nacrtano, potpuno proizvoljno nacrtamo ubrzanje tačke A. I trebaju nam ove ugaone karakteristike kretanja, ugaona brzina i ugaono ubrzanje rotacije ravne figure oko ose koja prolazi kroz pol A. E, tu rotaciju oko ose ravne figure koja prolazi kroz pol A češće ćemo skratiti pa ćemo reći rotacija oko pola A, ali podrazumijevamo da je to u stvari oko ose kroz dati pol. To su elementi, vidimo, koji učestvuju u našem izrazu za ubrzanje. Znači, ubrzanje tačke, ovaj izraz konačno trebamo da uobličimo, koje je razloženo. Znači, obrtna komponenta ubrzanja tačke M razložena na normalnu i tangencijalnu. Otkud to? Evo, opet malo da približimo. Ako kažem, zanemarimo translatornu komponentu kretanja ravne figure, fokusiramo se samo na toj obrtnoj. Znači, shvatimo kao da tačka M vrši rotaciju oko tačke A. Vidite, crtam dio kružne putanje. Znači, zamislite da možemo tu kružnicu uslijed rotacije da prikažemo. Tačka A kao obrtna osa, normalna i tangencijalna komponenta ubrzanja. Kažem, potpuna analogija s onom rotacijom oko nepokretne ose koju smo imali. Šta sljedeće radimo? Pa ove dvije komponente sklapamo u obrtno ubrzanje tačke M oko tačke A. Evo, znači, te naše obrtne komponente, pravilo paralelograma i vektor AM oko A. Šta je sljedeći korak? Da sad tu obrtnu komponentu sklopimo s ubrzanjem tačke A. Znači AA plus AM oko A. Pa će to da vidimo kako izgledati. Najprije hajmo u tački M nacrtati vektor ubrzanja tačke A. Evo ga ovdje. I sada ja malo promijenim boju da možete da uočite. Zbrajamo ovaj vektor AA i AM oko A, ovaj ovdje. Evo još jedan paralelogram iznad ta dva vektora i konačno ubrzanje tačke M, geometrijski interpretirano, evo na koji način. I to je to. Eto, definisali smo i ubrzanje, znači tačke ravne figure. Ovdje ćemo stati. Ostalo je još nešto sitno da uradimo, ali ostavit ćemo to za sljedeći put.